U sustavu obrazovanja je sve otužno. Eksperimenti u obrazovnom sustavu doprinijeli su još većem nezadovoljstvu obrazovnih radnika, roditelja, učenika. Potrebna je cjelovita kurikularna reforma, transparentna i jasna. U Hrvatskoj treba jačati hrvatski kvalifikacijski okvir za uređenje sustava kvalifikacije, za srednjoškolske kvalifikacije i kvalifikacije u sustavu visokog obrazovanja. Zašto smo do sada u sve procese ulazili nepripremljeni da bi dokazali Europi da želimo biti zemlja znanja? Ma ugledajmo se na Finsku i budimo prava zemlja znanja. Do sada zapravo cjelovite kurikularne reforme nije niti bilo. I zato ćemo mi provesti restart u obrazovanju i započeti cjelovitu reformu u sustavu obrazovanja.